situacija se stabilizovala, ali dok je više hiljada obolelih u bolnicama, a više stotina njih na respiratorima, i dalje je potreban oprez. On je još uvek preko 5000, što govori u prilog velikog opterećenja sistema koje je i dalje prisutno i potrebe da i dalje svi budemo izuzetno odgovorni. Dosadašnja odgovornost i disciplina građana omogućila je da se pojedina banjska lečilišta i bolnice vrate u stari režim rada. Od bolnica na teritoriji grada Beograda takođe biće iz COVID sistema isključene, odnosno vraćene u svoju osnovnu funkciju Institut za reumatologiju i normalno Institut za ortopedske bolesti na Banjici. Na oprez je pozvao i dr. Predrag Kon uz ocenu da postojeće mere daju rezultate. Najavio je i veći broj vakcinalnih punktova poput sajmova i sportskih centara čim stignu veće količine vakcina, što će raditi ekipe iz domova zdravlja. Svake nedelje dakle pristiže količina Pfizerove vakcine, svakih 7 dana, a ono što se očekuje još do kraja januara, još 500.000 doza Sputnik V vakcine, znači ruske, i oko 1.000.000 doza Sinovac vakcine, Sinopharma iz Kine. Interesovanje građana za imunizacijom je veliko. Bezmalo 100.000 ljudi prijavilo se do sada na portal e-uprave, a u četvrtka biće aktivirani kontakt centar. Prema današnjem preseku stanja, najviše novozaraženih je u Beogradu i Nišu, dok je Novi Sad i dalje na prvom mestu po broju novih slučajeva u Vojvodini, 151 od 510 registrovanih tokom prethodnog dana.